i Vernes Selimović, kapiten ekipe Zajko Zeba, na drugoj strani kapiten Slobode Denis Mujkić. Dakle, Sarajevski i Tuzlanski klub sastali su se do sada čak 81 put. Tuzlaci su slavili 32 pobjede, Željezničar je bio bolji u 27 navrata, dok su 22 utakmice završene nerešenim rezultatom. Da su Tuzlaci izuzetno težak protivnik aktuelnom osvajaču Kupa Bosne i Hercegovine, govori podatak da su Plavi slavili samo jednom u posljednjih 7 susreta ovih protivnika. U prošloj sezoni Sloboda je oba puta slavila, na njihovom Tušnju bilo je 2-0, dok je na Željinoj Grbavici bilo 0:1. Vjerujem eto da će i ova večerašnja utakmica biti isto toliko zanimljiva. Evo i prvi prekid na utakmici. Slijedio se sada jedan igrač Željezničara, mislim da je to Muamer Svraka, broj 23, standardni u prvoj postavi, Amara Osima. Jedina promjena u ekipi Željezničara jeste da je od prve minute počeo utakmicu mladi fudbaler Željezničara Nermin Zolotić. Eto, pružio mu je priliku Amara Osim, vidjet ćemo kako će mu se odužiti ovaj mladi igrač sredine terena. Evo ga sa loptom, Otić poigravao se, umalo da izgubi ovu loptu, na kraju se sve dobro završilo. Ide Željo u novi napad, ali dobro postavljena odbrana Slobode. Tamo je reagovao igrač sa brojem 5, Samir Joguncić. Svraka, Kvesić pa Zolotić. Svraka, dobra akcija Željezničara, Jamak. Ima sada Željezničara zaista sjajnih fudbalera u ekipi. Čolić sjajno proigrao Kvesića. Evo Zebe. Odmah start na loptu Samira Joguncića. Sigurno da će najteže biti čuvati Zajko Zebu. Fudbalerima Slobode. Današnji susret vodi Semir Kaplan iz Toca. Pomoćnici će mu biti Dalibor Hrstić iz Ljubuškog i Siniša Janjić iz Bijeljine. Četvrti sudija je Vladimir Dominković iz Orašja. Delegat utakmice Krunislav Đijan Adilović. Adilović sada, otkako je došao na Grbavicu, nije baš pružao najbolje partije, ali eto, kako utakmice, kako prvenstvo odmiče, Adilović, Eldin pruža sve bolje i bolje partije. Zolotić sada ovo dobro uradio, Čolić pada, slobodan udarac. Odmah izveden ovaj slobodan udarac, Zeba je uspio nekako sačuvati loptu u posjedu. Bogičević, Jamak. Vasilić krenuo i on naprijed. Evo jedne duge lopte za Vernesa Selimovića, prejako od strane Vasilića. Samo gol out, vratit će loptu u igru kapitene Tuzlanske Slobode Denis Mujkić. Sjajan golman na golu Tuzlanske Slobode. Vidimo može li sada Sloboda nešto uraditi iz ovog napada. Ne može. Istrčao je sa svog gola, nam gušo, pokupio tu loptu.
Adnan Gušo, 270 minuta bez primljenog gola na golu željezničara. Nekadašnji reprezentativac Bosne i Hercegovine odigrao nekih 20 utakmica za našu najbolju selekciju. Evo ga zauzeo mjesto u prvom timu Želje. Otkako je Amar Osim došao na klupu željezničara, imenovao je Adnana Gušu za trenera golmana, ali igrom slučaja Adnan Gušo je stao na gol i pruža zaista sjajne partije. Eto podatak da 270 minuta nije primio pogodak, dovoljno govori o kakvom kvalitetu golmana se radi. Vasilić. Jamak. Jamak dobro se oslobađa svoga čuvara. Evo Čolića sada. Čolić ubacuje, Adilović je bio u skoku Zeba. 1-0 vodi željezničara strelac Vernes Selimović. Osma minuta utakmice. Prva ozbiljnija prilika za željezničar. Vernes Selimović, osma minuta utakmice. Veliko slavlje sada navijača i igrača na terenu. Prvo Adilović prijeti glavom, a potom Zeba asistira za Selimovića koji pogađa za vodstvo Želje od 1-0. Vernes Selimović je pogodio za vodstvo željezničara. Evo ga sada sa loptom fauliran. Klizao mu je Amar Rahmanović. Bogičević. Sada će dosta lakše biti fudbalerima željezničara. Svaka. Izgubio loptu. Čolić dobro probio po desnoj strani malo prije. Čolić za Selimovića ponovo. Loša ova strana gdje je Muharem Čivić. Ljut je trener Mirza Hadžić. Svoje saigrače. Zeba će ubaciti. Zeba na prvu stativu. Otklonjena opasnost. Lopta za Želju. Aut već izveden. Zeba. Zeba u sredinu, sjajno za Svraku. Ostaje 1-0. Dalje traje ovaj napad željezničara. Nikako da Sloboda konsoliduje svoje redove, da napravi neki ozbiljni napad. Adilović gubi loptu. Ali sada prostora za Slobodu nema. Fauliran sada i Semir Slomić. Zolotić dobro prati ovu akciju. Zeba. Evo lopte u sredini. Jamak, Adilović, Adilović. 2-0 vodi Željo. Kako su samo otvorili ovu utakmicu fudbaleri željezničara. Danas je ta minuta
utakmice. Pogađa Elvin Adilović za vodstvo Želje od 2-0. Sjajno otvorena utakmica u dolini Čupova. Pa dobro, jesu u krizi, ali primiti dva gola u 10 minuta pomalo zvuči nevjerovatno, s obzirom da imaju ukupnom skoru i više pobjeda. Može li Sloboda do nekog brzog gola kako bi se eventualno i u nastavku utakmice mogli nadigravati sa Željom? Zeba za Adilovića. Nije baš prihvatio najbolje loptu Adilović. Jakić. Zeba. Pada Zeba. Morat će se vratiti lopta. Zeba. Zeba namješta se, brani sada Deris Mujkić. Potpuna inicijativa Želje u prvih 15 minuta. Zeba će ponovo ubaciti iz kornera. Zolotić je bio u skoku. Lopta došla do Vasilića. Jamak, Zolotić. Zolotić i dalje, evo sada Kvesića. Ide lopta za Zebu na lijevu stranu. Kvesić sada u 16 tercu. Kvesić propustio, Adilović sada. Ostaje 2-0. Prijeti Željo i dalje. Prijeti Željo i dalje. Jasni su bili u fudbalskom klubu Željezničar da će ovo biti teška utakmica, ali kako sada stvari stoje, lagano će Željo do nova tri boda ove sezone. Čolić sjajno do Selimovića. Dalje lopta u igri, sada Čivić. Izbacio loptu u aut. Čolić. Nije prošla ta lopta za Selimovića. Sada bio udvojen Jasmin Mešanović. Evo sada i Koškanja. Igrača i evo prvog žutog kartona na utakmici, broj 17, Semir Slomić. Izveden ovaj slobodan udarac. Zolotić. Sjajno je ovo uradio Zolotić. Jamak. Zeba. Sada nesporazum sa Svrakom. Na grbavici Željo vodi protiv Slobode 2-0. Selimović i Adilović strijelci. Ako ovako nastave sa igrom, vjerovatno će biti još golova večeras. Start na loptu. Ipak će biti slobodan udarac za Slobodu.
Jamako odlično za Zolotića. Zeba. Ponovo mladi Zolotić vraća do Bogičevića. Jamak. Vasilić. Jamak za Kvesića. Vesić i dalje na kraju izborio korner za Želju. Ponovo će ga izvesti Zajko Zeba, već izveden, ide lopta. Pored desne stative golmana Denisa Mujkića. Sloboda se prije ovog kola nalazila na 12. mjestu sa 9 bodova, dok je Željo bio u mnogo boljoj poziciji, koji se nalazi na 4. mjestu sa 14 osvojenih bodova. Sada će se sigurno promijeniti ukupna tabela nakon odigranog ovog 9. kola. Sada pogriješio Svraka. Devetnaest minuta igre iza nas na Grbavici. Adilović. Adilović pored trojice prolazi. Biće novi karton. Biće novi karton za koga? Broj 10. Romeo Filipović. Dobija žuti karton. Zeba. Će svakako izvesti ovaj slobodan udarac. Ovo su njegove pozicije. Zeba. Zeba centrira. Mujkić istrčao za gola. Dobro odradio posao. Prošla je ta lopta. Sada Bogičević. Faulirao Asemira Slomića, koji će izvesti ovaj slobodan udarac. Evo možda prilike za Tuzlake da smanje ovo vodstvo željezničara. Slomić. Slomić u sredinu hvata Adnan Gušo loptu i odmah proigrava Vasilića. Zeba. Zeba sjajno za Selimovića. Ide lopta pored gola. Kakva samo proigrana akcija Želje. Bio bi to mat u tri poteza. Adnan Gušo za Vasilića, ovaj do Zebe, a Zeba do Vernesa Selimovića, koji je šutirao pored gola. Ostaje 2-0 za željezničar. Za sada gledamo dobru utakmicu. Čolić. Vasilić. Zeba. Svraka, ponovo Zeba. Zolotić. Jamak, pa Bogičević.
dosta sada vezanih pasova Želje, a onda na kraju Zolotić onako na pamet šalje loptu na kraju, hoće li ispraviti svoju grešku, neće, hoće pokušajem da ukrade ovu loptu, eto do zaradio i aut Čolić. Selimović sada bio na rubu 16 terca. Ukrali su mu loptu tu Zlaci. Denis Mujukić kao da njegova ekipa vodi, a ne gubi od Želja 2-0. Polako uzima loptu u ruke i pokušava proigrati Rahmanovića. Zolotić se bori, na kraju se izborio za loptu. Jamak. Selimović. Lopta ponovo u sredinu. Loše je sada ovo radio Jamak. Ide sada sloboda u novi napad. Evo sada prilike za slobodu. Biće slobodan udarac. Biće slobodan udarac. Osjeti se ta nervoza u redovima slobode. Kako i ne bi kada su eto u prvih 10 minuta primili 2 gola. Tačnije u samo 3 minute u 8. i 11. minuti. Mogu li sada zaprijetiti Adnanu Guši? Prekinuti onaj niz od 270 minuta bez primljenog gola. Almir Halilović, mislim da je namjestio tu loptu, uzeo veliki zalet. Pored lopte je i Jakić. Halilović utira nam Gušo na mjestu, sjajno interveniše. Sada Filipović faulirao Vernesa Selimovića. Bogičević. Vesić, dosta prostora ima po toj lijevoj strani. Vesić sjajno probija lijevu stranu. Na kraju ubacio, ali ranije lopta već bila van terena. Mujkić će vratiti loptu u igru. Sada dobro postavljena odbrana slobode. Evo nove prilike za Želju. Pogriješio je, ako se ne varam, Joguntić ili Zoletić. Joguntić sada izbacio loptu u aut. Malo prije to bio Joguntić. Zeba. Jamak. Ponovo Zeba. Evo Svrake. Mujkić. Rani ovaj udarac Muamera Svrake, vrhovima prstiju izbacuje loptu u korner. Zanimljivo, svi korneri Željezničara sa lijeve strane. Sada Mujkić dosta sigurniji. Vesić se uspio vratiti i ispucati tu loptu.
Evo Halilovića. Čivić. Biće lopta sa strane za ekipu Slobode. Halilović će loptu pokušati iz auta ubaciti odmah u 16 terac. To je uradio, ali dobro postavljen Vasilić. Nema sada slobodnog udarca. Vasilić za Bogičevića. Postavlja igru Mirza Hadžić, trener Slobode. Zolotić. Selimović za Čolića ponovo. Jamak. Sjajna lopta za Kvesića. Zeba. Pada Zeba, bit će slobodan udarac. Namjestit će loptu golgeter Želje. Slična pozicija kao i prije nekoliko minuta. Zeba. Ponovo dobar centaršut u 16 terac. Adilović. Sraka. Joguncić dobro interveniše. Evo sada malo dosta prostora za Slobodu. Halilović uspio stići loptu. Ipak će biti aut za Slobodu. Jahić. Efendić. Ponovo Jahić. Evo Efendića. Efendić uspio ubaciti loptu. Brani Adnan. Gušo šutirao Jasmin Nešanović. A onda se Sloboda sada oslobodila malo od pritiska Željezničara. Od one terenske inicijative, 30. minuta utakmice, 2-0 vodi Željo. Vasilić za Bogičevića, pa Kvesić. Jamak. Za Čulića, hoće li stići Benjamin Čulić, hoće, ali ipak gubi loptu. Na kraju se isplatila to, ta požetovanost, bit će aut za Željezničar. Sada startovao i Muamer Zoletić, prvi korner sa desne strane. Velikim aplauzom pozdravimo još jednog reprezentativca Bosne i Hercegovine. Sa nama je danas i nogometni reprezentativac Semir Štilić. Eto, čuli smo od oficijalnog spikera, na tribinama je Semir Štilić, nekadašnji igrač Željezničara, sada reprezentativac Bosne i Hercegovine. Zeba. Dobro ubačena lopta. Vasilić pokušao glavom, ali vidjeli ste, bio je neprecizan. Kada smo već kod reprezentacije Bosne i Hercegovine, treba reći da se ona okuplja sutra u Sarajevu, tako će početi pripreme za posljednja dva meča kvalifikacija za odlazak na europsko prvenstvo. Zmajevi će prvo u Zenici 7. oktobra dočekati Luksemburg, a onda 11. oktobra slijedi gostovanje na
State Defense kod Francuske. Selektor futbalske reprezentacije Bosne i Hercegovine Safet Sušić je na ovo okupljanje pozvao 21 igrača. A za prvo okupljanje očekuje se da stigne njih 19. Kvalifikacijski susret Bosna i Hercegovina Luksemburg. Biće odigran 7. oktobra na stadionu Biljino polje u 20 sati, 4 dana poslije. Bosna i Hercegovina gostuje Francuskoj u Parizu na stadionu Stade de France u 21 sat. Eto, malo smo se osvrnuli i u reprezentaciji Bosne i Hercegovine, koja zaista ima sjajne šanse da se plasira na evropsko prvenstvo. Prvo jedan slab protivnik Luksemburg, a onda i utakmica protiv Francuske u Parizu. Dosta će biti teško u toj utakmici da se zabilježi dobar rezultat, ali sigurno da Bosna i Hercegovina ima sjajnih fudbalera u svojim redovima. Čolić, pao je Čolić. Biće korner, a biće i prekid utakmice. Biće i karton, tako je. Broj 3. Muharem Čević dobio je žuti karton, sasvim opravdano. Ostao je ležati Benjamin Čolić, desni odbrbeni igrač Želje. Vidjet ćemo da li će moći nastaviti utakmicu Čolić. Na zagrijavanje je trener Amar Osim odmah poslao Srđana Stanića. Zeba. Zeba, dobar start Samira Jogunčića. Malo više prostora sada za slobodu, za Jahića, ali zaustavljen je Jahić. Vesić, odnosno Zeba, oprostite. Sada Jamak. Selimović. Ponovo Nermin Jamak sa loptom. Svraka. Zeba. Pokušao uposliti svraku, ali prejako je to bilo. Pratio je dobru akciju Denis Mujkić. 35. minuta je na Grbavici. Će biti za Želju. Zeba. Vesi za Bogičevića, pa Vasilić. Zolotić. Ima ga na svakom dijelu terena. Želi se svakako dokazati Amaru Osimu. Zeba. Bacio je Zeba, Selimović ponovo bio u prilici. Uhvatio loptu sada Mujkić. Dobar prijem Rahmanovića. Halilović. Zolotić sada faulirao Rahmanovića.
Marko Vesić. Zolotić. Za Vasilića ovaj do Selimovića, sada Benjamin Čulić ponovo pokušava probiti desnu stranu. Jamak gubi loptu, Jamak. Dobar sada start Jadranka Bogičevića. A onda i Vernesa Selimovića. Čivić. Zolotić. Vesić. Tužilaci nisu imali do sada nijednu ozbiljniju priliku. Osim one kada je glavom Jasmin Mešanović pokušao, ali lopta završila u rukama Adnana Guše. Sada jedna greška Vasilića. Rahmanović. Dobra lopta u sredinu. Zakomplikovali su sada Tuzlaci. Samo dakle aut za Halilovića. Čivić. Lopta u sredinu. Evo pokušaja. Mešanović se završio na tribinama stadiona Grbavica. Zolotić. Vasilić. Pak Vesić. Ponovo Velibor Vasilić. Zolotić. Selimović. Jamak. Ponovo Selimović. Prolazi ta lopta, dolazi do Zebe. Zeba izblokira njegov pokušaj da ubaci tu loptu. Kvesić za drugog saigrača. Ovo je bio Nermin Jamak. Evo ga sada sa loptom. Jamak oštar centar šut. Joguncić startuje. Ponovo lopta za Želju. Sada Kvesić pogriješio. 5 minuta do kraja prvog poluvremena ove utakmice. Sada nema ofsajd pozicije, ali odlična intervencija Guše. Zolotić. Svraka. Jamak za Vasilića. Ponovo svraka. Jamak. Dobra lopta za svraku koji nije uspio proći. Čolić sada. Čolić loše centrirao za Adilovića. Može li sada doći do lopte?
Rahmanović ne može, pa da Čolić faulira. Sada ide novi napad Želje. Evo novog slobodnog udarca Kvesića sada. Ostao povrijeđen. I evo nove prilike za Želju da dođe do većeg vodstva. Igrači Slobode sada su se vratili u svoj 16 terac. Zeba. Mujkić brani. 3-0 ipak. Ušla je lopta u gol. Prešla je crtu. Zajko Zeba, 43. minuta utakmice. Dovodi Želju vodstvo od 3-0. Sjajnim udarcem sa nekih 20 metara. E, Željo se već sada može okrenuti. Ka narednoj utakmici koju igraju u gostima protiv Goška. Sjajna partija Želje u prvih 45 minuta. Ako ovako nastave igrati, bit će golova i u nastavku. Selimović. Pada sada i Selimović. Nema faula. Zolotić sada malo pogriješio. Uspjeli su se vratiti igrači u plavim dresovima. Sada Halilović. Blokirao ga Benjamin Čolić. Što se tiče ostalih utakmica ovog kola, Leotar Čelik 0-0, Rudar Sarajevo 1-2, Travnik Slavija 3-0, Olimpik Gošk 0-0, Zvijezda Borac 2-0, Zrinjski Velež 1-0. I bit će neizvjesna utakmica između Širokog Brijega i Kozare. Dobro se sada zagradio Benjamin Čolić u posljednjoj smo minuti prvog tijela. Vidjet ćemo koliko će suci produžiti prvo poluvrijeme, odnosno koliko će se nadoknaditi vremena. Vladimir Dominković pokazuje jednu minutu. Rahmanović sada griješi. Jamak. Čolić za Adilovića. 4-0. Kakva partija Želje večeras. Proradio je apsolutno Eldin Adilović. Četiri nalaz, 4 gola, Eldin Adilović.
Drugi gol večeras Eldina Adilovića. Ovdje je već sve rješeno. 4-0 za Željezničar, ovog trenutka i kraj prvog poluvremena. Dakle, deveto kolo, a Željezničar sloboda, prvih 45 minuta završeno, 4-0. Adilović postigao dva gola, Zeba 1 i Selimović 1. Odmorite se i vratit ćemo se u drugo poluvrijeme ove utakmice.